I ove godine ćemo po četvrti put organizovati Srpsko-rusku likovnu kolonu Vidici, tako da ćemo od 2. augusta do 10. augusta ugostiti u našem gradu 12 slikara iz Ruske federacije i 12 slikara sa teritorije Republike Srbije i Republike Srpske. Oni će u tih nekih 8-9 dana stvarati nova likovna dela koja širom naše opštine, gde ćemo ih ujedno upoznavati sa značajnim kulturno-istorijskim mestima naše opštine, kao što je Galerija slike Save Šumanović, kao što je Muzej Ilijanum, kao što je Riznica Srpske pravoslavne crkve Svetog Nikolaja, kao što je spomen soba Filipa Višnjićeva u Višnjićevu, zatim etosalaš Česmin Do u Balčincima. Uglavnom, bit će jedan jako lep program u toku tih 10 dana u kome će se ljudi družiti, upoznavati i ujedno i stvarati nova umetnička dela. Kada će biti zvanično otvaranje i gde će Šiđani moći da pogledaju njihova dela? Zvanično otvaranje će biti 5. augusta u ponedeljak u dvorištu objekta u kome se nalaze prostorije Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva Ši, to je u Karađorđevoj ulici broj 85, poznatiji su ima kao Stari dom zdravlja ili mesto gde se danas nalazi mesna zajednica. U tom prostoru, odnosno u holu tog objekta, bit će postavljena izložba slika ruskog umetnika Gajana Dobrovoljske, koja je učesnik naše likovne kolonije već 4. put i koja je ostavila dosta slika u okviru kolonije, a prošle godine je produžila svoj boravak u Republici Srbiji, pa je stvorila jedan broj slika koji se nalazi u Novom Sadu. Tako da smo to objedinili i napravit ćemo jednu reprezentativnu njenu izložbu njenih slika, koja će trajati dok traje kolonija, a gde će se na kraju 9. priključiti nove slike koje su urađene u toku kolonije. Tako da ćemo imati jedan jako lep kulturni događaj koji može svakome priuštiti jedno zadovoljstvo u posmatranju lepote likovnog izražavanja.